Šehidi, hej, miljenici, gdje ste vi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Danas je 11.7.2015. godine. Prije tačno 20 godina, 11.7.1995. godine, u svega 2 dana ubijeno je 8.000 nedužnih Bošnjaka, civila, ljudi iz Srebrenice i okolnih mjesta. To je najveći zločin koji se dogodio u Europi nakon Drugog svjetskog rata. Razlog zbog koji su ubijani Bošnjaci od 1992. do 1995. jeste samo jedan. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Ubijali su nas, klali su nas, činili su najveće zločine samo zbog jedne stvari, a to je što smo vjerovali u Allaha dželle šanuhu, to jeste što smo bili muslimani. Nekome, nažalost, je cilj da ne bude islama i muslimana u Europi. Nekome je cilj da ne budu muslimani igdje u većini, u bilo kojem mjestu, u bilo kojem gradu, pa je zbog toga dopušteno zlotvorima, zločincima, najgorijim ljudima koji su ikada hodili, čini mi se, ovim svijetom, da kolju, da ubijaju bez ikakvog polaganja računa i bez ikakve griže savjesti od strane zapadnog svijeta koji im je to dozvolio i pred čijim očima se to sve dešavalo. Znali su da će biti zločin, samo kažu da nisu znali kolikih razmjera će biti. Danas znamo koliki su to razmjeri. Ovaj broj i ove žrtve i genocid učinjen u Srebrenici, Prijedoru i drugim mjestima u Bosni i Hercegovini upozorava nas sve da, nažalost, monstrumi i dalje živi, da imaju svoje mentore, da imaju svoje sponzore, da imaju one koji stoji za njih, koji ih pomažu i koji čak negiraju da je bio genocid. A negiranje genocida je u stvari prva etapa pripremanja za sljedeći genocid. Kur'ansko načelo također jeste men qatala nafsan bighayri nafsin, ko ubije osobu koja nije nikoga ubila, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, kao da je pobila cijeli ljudski rod. I zaista se tako treba ophoditi. Ali nekome je odgovaralo ubijanje muslimana. Nekome je odgovaralo ubijanje muslimana. Šehidi, hej, miljenici, gdje ste vi? 8.372 ubijena su obaveza svih nas, da ih nikada ne zaboravimo, da se svaki dan sjećamo njih i njihovih porodica, da se sjećamo zločina, da se sjećamo genocida, da se sjećamo onih koji su klali djecu, tek rođenu djecu, gazili nogama, gazili čizmama, da se sjećamo svih onih koji su ubijali starce, koji su silovali majke, sestre, klali djecu pred njihovim majkama. To je obaveza svih nas, pogotovo kada znamo da se to dešavalo u zaštićenoj zoni Srebrenica, to jeste zoni koja je bila zaštićena od strane Ujedinjenih naroda. Slike koje gledamo ovih dana su najbolji primjer na koji način je u stvari ta zaštita bila. Šehidi, hej, miljenici, gdje ste vi? Sve nam je ovo također opomena i ibret za nas danas, za naše buduće naraštaje. Šehidi su kod Allaha dželle šanuhu, oni su Allahu dželle šanuhu otišli kao što ćemo se mi sutra njima pridružiti. Molim Allaha dželle šanuhu da primi naše šehide, da oprosti sve njihove grijehe, da ih uvede u džennetske perivoje, a da nama učini njihovu pogibiju, njihov egzodus koji su doživjeli ibretom i opomenom sve do sudnjeg dana. Da se opametimo, da uzmemo ibrete i da takvi hodimo ovim dunjalukom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Šehidi, hej, miljenici, gdje ste